Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković, a ovo su vesti dana. Tokom policijske akcije Signal, koja je juče sprovedena u 19 gradova u Srbiji, uhapšene su 74 osobe, a među njima i dve osobe sa teritorije Srema, odnosno opštine Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici u saradnji sa pripadnicima poreske policije uhapsili su SD 1976. godište, javnog izvršitelja za područje Višeg i Privrednog suda u Sremskoj Mitrovici, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivična dela, zloupotreba službenog položaja i poreska utaja. Policija je uhapsila i VŠ 1978. godište, neformalno zaposlenog od osumnjičene, a podnela je krivičnu prijavu u redovnom postupku protiv 13 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su SD pomogli u izvršenju krivičnih dela. Postoje osnovi sumnje da je SD od novembra 2014. do juna 2016. godine u nameri pribavljanja protivpravne imovinske koristi za sebe i izbjegavanja plaćanja poreskih obaveza ušla u simulovane fiktivne pravne odnose sa 9 advokata i sa odgovornim licima privrednih društava, protiv kojih je podneta krivična prijava u redovnom postupku. Po osnovu simulovanih pravnih poslova u vidu navodno pruženih advokatskih pravnih usluga, odnosno usluga štampe, osumnjičena je kako se sumnje isplatila preko 20 miliona dinara, koje su joj oni potom vraćali uz odbitak provizije koju su zadržavali za svoje usluge. Formiranje zajedničkog tržišta u regionu donelo bi dobro svim zemljama, složili su se danas u Beogradu predsednik Aleksandar Vučić i komesar za proširenje Johannes Hahn. Na preskonferenciji nakon sastanka oni su poručili da bi zajedničko tržište bila izuzetno dobra šansa za sve zemlje regiona, a reč je o tržištu od 20 miliona ljudi. To bi značilo nova radna mesta, smanjenje troškova, brži protok roba i ljudi i mnogo više investitora u regionu, rekao je Vučić, a Hahn potvrdio da bi zajedničko tržište dodatno pojačalo privlačnost regiona. Predsednik Srbije zahvalio nakon dobrih i plodonosnih razgovora komesaru za proširenje i susedsku politiku Johannesu Hahnu na posvećenosti procesu proširenja i dodao da ljudi u Srbiji treba da znaju da je Evropska unija najveći investitor u našoj zemlji, da zapošljava najviše ljudi u Srbiji, a da 67% našeg izvoza odlazi iz zemlje Unije. Vučić je na zajedničkoj preskonferenciji Hahnu zahvalio i na podršci njemu lično, te poručio da je neprocenjiva Hahnova posvećenost procesu proširenja. Nevreme je praćeno grmljavinom, gradom i obilnim padavinama koje juče tokom popodneva i večeri pogodilo Srbiju, stvorilo je velike probleme širom zemlje. Posebno su ugroženi Vršac, ali i Umčari u Grodskoj. Sinoć je i u Beogradu padala jaka kiša. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova evakuisali su 155 osoba iz mesta Uljma kod Vršca, gde je zbog obilnih padavina poplavljeno više desetina kuća, saopšteno je danas. MUP je saopštio da su evakuisani meštani Uljme smešteni u Vršcu, Beloj crkvi i Plandištu. Situacija u poplavljenom području je stabilna, a voda se polako povlači. Pripadnici sektora za vanredne situacije, žandarmerije i policije i dalje su na terenu i nastavljaju da pružaju pomoć stanovništvu. Nevreme je juče posle podne zahvatilo naselje Uljma i Šušare, kao i lokalni put koji ih povezuje. Opština Stara Pazova je jedna od 11 lokalnih samouprava koje su po konkursu Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo dodeljena sredstva za sufinansiranje izgradnje i rekonstrukcije vodnih objekata u javnoj svojini u tekućoj godini. Za 14 projekata iz pokrajinskog budžeta izdvojeno je 132,5 miliona dinara. Jedan od njih je i projekat kanalizacije upotrebljenih voda u delu naselja Nova Pazova, koji podrazumeva radove na izgradnji kanalizacione mreže u dužini od 576 metara na koridoru vojačkog puta od Alumila do skretanja u kompleks bazena u Novoj Pazovi. Izvođač radova trebalo bi da bude izabran tokom juna meseca. Kompleks bazena u Novoj Pazovi sa oko 2000 korisnika u sezoni i 8 kompleksa u industrijskoj zoni, realizacijom ove investicije imaće mogućnost priključka na kanalizacionu mrežu. Zahvaljujući unapred pripremljenoj projektno-tehničkoj dokumentaciji u staropazovačkom javno-komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija, resorni sekretarijat je prepoznao značaj realizacije ove investicije, opredelivši 7 miliona 290 hiljada dinara uz dodatnih 3 miliona 650 hiljada dinara koliko je izdvojila opština Stara Pazova. U pitanju je jedan od 14 projekata koji se sprovodi u 11 lokalnih samouprava u Vojvodini. A na njivama u staropazovačkom ataru ovih dana poljoprivrednici paralelno kultiviraju kukuruz, špartaju šećernu repu i soju, koja se i prska protiv sirka. Zemljište je veoma suvo, vlage ima jako malo i zato su ove mere neophodne za očuvanje biljaka. Od juče je na području staropazovačke opštine napadalo između 13 i 20 litara kiše po kvadratnom metru. Paralelno se radi zagrtanje kukuruza, špartanje šećerne repe, suncokreta i soje, koja se i prska.
Soja najteže podnosi sušu koja može da se negativno odrazi na ovu kulturu u fazi cvetanja. Šećerna repa i suncokret zatvaraju već redove, ali nije ista u svim parcelama. Sve zavisi od jednog do drugog potesa i vremena setve. Kultiviranje zemljišta prvenstveno se izvodi u cilju obezbeđivanja bolje provetrenosti zemljišta, čime se aktiviraju aerobni mikroorganizmi koji vrše razlaganje i mineralizaciju organske materije u zemljištu. Ovo je veoma važna i nezamenjiva mera nege i ukoliko se pravilno izvodi može imati značajan uticaj na prinose gajenih biljaka. Razbijanje pokorice utiče i na sadržaj vode u zemljištu, a međurednom kultivacijom uništavaju se korovi koji nisu suzbijeni hemijskim putem. Čim završe sa spominjanim radovima, poljoprivrednike očekuje žetva ječma. Među 37 osmaka bilo je 6 nosilaca Vukove diplome, a za učenike generacije proglašena je Valentina Huđec iz 8.2 odeljenja. Valentina je također nosilac Vukove diplome, učesnik je mnogih takmičenja od kojih kaže da joj je nadrže republičko i srpskog jezika, ali nagrađivana je i na međunarodnim konkursima kako iz slovačkog jezika, tako i iz istorije. Bavila se recitovanjem i bila član redakcije školskog časopisa. Direktor škole Janko Havran je čestitajući malim maturantima izrazio zadovoljstvo što je ova škola ispratila još jednu generaciju koja je po njemu bila odlična, jedinstvena i dobro sarađivala kako među sobom, tako i sa nastavnicima. Dva učenika osnovne škole Boško Palkovljević Pinki, Stare Pazove, članovi karate kluba Front, nastupali su u Istanbulu na 22. prvenstvu Balkana za decu za reprezentaciju Srbije, koja je osvojila 7 zlatnih medalja, 5 srebrnih i 21 bronzanu i u generalnom plasmanu zauzela 3. mesto. Marko Blanuša je u kategoriji dečaka rođenih 2006. godine borbe pojedinačno do 50 kg osvojio zlatnu medalju. Iz škole Pinki je i najbolja streljkinja Srbije Aleksandra Havran, koja 2 godine trenira u streljačkoj družini Jedinstvo. Sutra oblačno vreme sa sunčanim intervalima minimalna 13, najviša dnevna i do 27 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz vaš program. Prijatno i svako dobro.